Od oko 254.000 radnika u Srpskoj, u julu je svaki deseti bio prijavljen na najmanju platu od 370 maraka. U nekim preduzećima čak svi radnici, od direktora do spremačice, primaju minimalac. Javna je tajna da neki poslodavci pola plate isplaćuju preko računa, a ostatak na ruke, kako bi izbjegli zakonske obaveze za poreze i doprinose u punom iznosu. Dok neki radnici dobrovoljno pristaju da budu prijavljeni na minimalac da bi dobili veću platu, drugi su na to prinuđeni da bi zadržali posao. Slobodan Trifunović je u poslovno-zadružnom savezu Agrosemberija kao poslovođa cijelu deceniju bio prijavljen na najmanju platu dok nije ostao bez posla i 15 zarađenih plata. U njegovom preduzeću, kaže, nije bilo isplate dijela zarade na ruke, ali zna i za takve slučajeve. Ja i razumijem i te radnike da to ne smiju da kažu javno. Jer ako to od radnika ko bi rekao, on bi sigurno za pola sata bio već na ulici. U sindikatu kažu da se ne može desiti da jedan radnik s visokom stručnom spremom i nekvalifikovani imaju istu platu. Iako po kolektivnim ugovorima kontrolni organi trebaju da vrše i tu funkciju, da prate obračun i isplatu plate, oni to nerado i rade. Sve učestalija praksa da veliki broj poslodavaca zbog uštede na plaćanju doprinosa prijavljuje radnike na pola radnog vremena iako rade 8 sati, a ima i takvih slučajeva kada se radnik obavezuje da dio zarađene plate vrati poslodavcu. To se međutim teško dokazuje. Takvu vrstu prekršaja moguće je utvrditi samo ukoliko taj prekršaj poslodavac čini u prisustvu inspektora, što je sasvim jasno da neće učiniti kada smo mi tu. Ekonomisti i poslodavci smatraju da bi se siva ekonomija suzbila smanjenjem poreza i doprinosa. Bolje smanjiti procenat ili opterećenje penziono, a povećati broj onih koji će da plaće. Sad imate znači situaciju da svjesno lažemo jedni drugi u tom svemu. Mi smo u prošloj godini kada je uveden, odnosno djelomično vraćen neporezivi dio, dokazali da je najveći dio tih sredstava se u stvari prelio u lične dohotke i u povećane poreze i doprinose. Doprinosi za PIO za najmanju platu iznose 107 maraka, dok je za zaposlene čija plata 700 maraka ovaj doprinos skoro dvostruko veći, pa fond PIO godišnje, kako se procjenjuje, gubi oko 40 miliona maraka. Prema podacima Poreske uprave, u julu su na najmanju platu prijavljene čak 1554 radnika više nego u februaru ove godine.